Cigana Bojanić, 33 Đurasović, trener ekipe Marko Ičinić. Domaći Slobodan Bojanović, kapitan ekipe Omerović, 2 Josh Scott, 4 Kavrić, 5 Malikavić, 6 Valinčević, 8 Asandić, 9 Tejlej, 10 Kutić, 11 Ćosić, 20 Krajnić, 21 Jevtić, 20 Valivanić, 9 ekipe Arno Žunić. Utakmicu sude suci Bijedić Stojančević Nikšić, komesar Zuzeta Aris Milić. Himna Bosne i Hercegovine.
broj 6 i Boja Bojanić. Продолжение следует...
Vojvodinskog igrališta broj 5 Ver Šakotić. Izmjena. Druga se greška broj 4 Granić.
Sloboda je iskoristila bonus. Nikola Šakrić, prvi Šakrićka broj 14, Dinković. Drugi su još
prvi poen Jakišić. Thank you.
Drugač igračka broj 33 Đurasović. Ekipa Lebitara iskoristila je bonus. Drugač igračka broj 16 Sošani. Gizena. Gizena. Yeah.
šest svojeg telima. Thank you.
naša grška provinca Damačić. Time out, doctor. Thank you.
Treći period igre. Thank you.
timeout. Come on!
Zdravljamo četiri kamerički.
Thank you.
Evo se tvoj Andžić. Thank you.
Jovanović. Thank you.
Thank you.
Hrvoje Mihalevčević. Svi moji pojavnići.